Proslavu Vaskrsa koja je prethodila priprema više nedjeljnim postom, pravoslavni vjernici prvo počinju u hramovima. Svetu arhijerejsku liturgiju u ponoć u hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci služio je episkop banjalučki Jefrem sa sveštenstvom u prisustvu mnogobrojnih vjernika. Tokom liturgije pročitana je poslanica patrijarha srpskog Porfirija. Početak vaskršnje liturgije oglasila su zvona sa hrama Hrista Spasitelja. Čestitajući sabranim vjernicima praznik Vaskrsenja, episkop Jefrem poručio je da mir, radost i iscijeljenje duše i tijela potražimo u Vaskrslom Hristu. Vama ovdje prisutnim i svima vjernicima širom naše eparhije Banjalučke, demosrpskom narodu i svima onima koji danas proslavljaju Vaskrsenje Hristovo, srdačno čestitam ovaj veliki praznik sa radosnim pozdravom Hristos Vaskrse! Liturgijsko praznovanje Vaskrsa nastavljeno je i jutros. Vjernici poručuju da je Vaskrs praznik kojim se čuva vjera, tradicija i porodica. Vaskrs je najradosniji pravoslavni praznik i Hristovo Vaskrsenje uliva nadu svima u bolji život, u mir, u radost. Eto, toliko. Kako ćete vi obilježiti Vaskrs? Onako kako tradicija nalaže. Pa Vaskrs je hrišćanski praznik koji je jako bitan za pravoslavnu vjeru. Mislim, svi danas koji proslavljaju želim srećan praznik i da provedu u miru i veselju. Pa za sve ljude koji vjeruju, vas je najradosniji hrišćanski praznik jer je Gospod Isus Hrist pobjedio smrt. Prema vjekovnoj tradiciji, praznovanje Vaskrsa traje 3 dana, tokom kojih se okuplja porodica, uz nezaobilazno tucanje vaskršnjim jajima i bogatu trpezu. I u Prijedoru je sinoć tačno u ponoć započelo vaskršnje jutrenje, nakon čega je uslijedila svečana vaskršnja liturgija koju je predvodio episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. Brojni vjernici jutros u 5 časova prisustvovali su vaskršnjoj liturgiji u hramu Svete Trojice. U manastiru Klisina brojni vjernici okupili su se kako bi prisustvovali vaskršnjoj liturgiji tokom koje je omogućeno pričešće prečistim tajnama. Šta reći, šta je Vaskrs? Pa sva ova ljepota, ova tvar, ovo novo rađanje. Vaskrs je suština vjere i bez Vaskrsa ne bi ništa bilo imalo smisla. Episkop Bihaćko-Petrovački Sergije poručio je da pravoslavni narod treba uvijek da se raduje i slavi Gospoda Isusa Hrista Vaskrslog, koji je pobjedio grijeh đavola i smrti. Neka je srećan i blagosloven ovaj najljepši praznik koji nam otvara srca naša, da praštamo danas svima sve, jer onaj koji danas ne oprosti svima sve, nije ne hrišćanin, nego nije ni čovjek. I u hramu Svete Trojice u Prijedoru jutro služena je vaskršnja liturgija koju je služio protonamjesnik Dragan Hrvaćanin uz sasluženje sveštenika. Vjernici su poručili da nas vjera i najveći i najradosniji praznici podsjećaju na ljubav i radost. Poranili smo jutro da dočekamo najradosniji taj naš hrišćanski praznik Vaskrs, da se pomolimo za zdravlje, sreću. Vaskrs, kao što je poznato, već najveći hrišćanski praznik, pogotovo kod nas pravoslavaca, jer je pobjeđen najveći neprijatelj, odnosno smrt. Vaskršnja jutrenja služena su i u pravoslavnim hramovima širom Prijedorske regije. U Sabornoj crkvi u Bijeljini vaskršnju liturgiju služio je episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Nakon liturgije Semberci su nastavili obilježavanje Vaskrsa u porodičnim domovima za trpezom koju su, kako je to običaj, ukrasila vaskršnja jaja. Ovom prazniku se najviše raduju djece, pa je ispred Centra za kulturu tradicionalno organizovana jajarijada, takmičenje u izboru najljepšeg vaskršnjeg jajeta. Vaskrsenje Hristovo je praznik koji nas uzdiže sa zemlje na nebo i čini nas nebeskim narodom. Molimo se Bogu da sve srpske zemlje budu objedinjene praznikom Vaskrsenja. Vjerom pravoslavnom i bratskom ljubavlju poručio je vjernicima episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Da je temelj našeg novog života u Hristu praznik Vaskrsenja. Vera u Vaskrsenje Hristovo, vera u sveopšte Vaskrsenje iz mrtvih i večni život. To mora da bude temelj našeg duhovnog, crkvenog, narodnog i svakoga drugoga života ovdje u istoriji. Da se molimo Bogu da budemo svi jedinstveni, da je naše Kosovo unutar naše zemlje Srbije i da su sve srpske zemlje objedinjene praznikom Vaskrsenja
i zajedništvom u Hristu i verom pravoslavnom i međusobnom bratskom ljubavlju, braće i sestre. Vaskrs je praznik pobjede života nad smrću, dobra nad zlom. Za djecu najradosniji praznik, a za nas starije prilika da okupimo familiju koja nije ovdje, kažu Semberci. Šaramo jaja, pravimo ručak, pečemo pogaču lijepu, sve najljepše. Dočekujem sa porodicom i gostima koji smo došli iz Banja Luke, sestrom Zetom, sestrićem. Jedva čekamo da proslavimo zdravlje veselju, da pozdravimo sve našu braću i sestre širom svijeta. Vaskrsu se najviše raduju djeca, pa je u Bijeljini godinama unazad tradicija da se ispred Centra za kulturu organizuje jarijada, takmičenje u izboru najljepšeg vaskršnjeg jajeta. U svim vjerskim hramovima na području Dobojske regije i Ozrena služena je vaskršnja liturgija. Vaskršnja jaja pripremale su članice Kola srpskih sestara uz podršku crkve. Svečano i praznično bilo je i u crkvi svetih apostola Petra i Pavla. Brojni vjernici poranili su da bi prisustvovali vaskršnjoj liturgiji. Evo ga porodično na jutarnjoj liturgiji sa decom, pričešću i najradosnije, onako puno duša, ali tako? Najviše volim dođemo ovdje, pošto živim u Srbiji, i dođemo ovdje kod babi i dede i onda provodim vrijeme s njima i također moja baba pravi vrlo dobru hranu i eto. Vaskrs u porodičnom domu prava je blagodet, ali ima i onih koji ga dočekuju van porodice. Vaskršnja jaja za njih obezbijedile su članice Kola srpskih sestara i crkva. Dostavljamo vaskršnja jaja, znači bolnici našoj u Doboju, dostavljamo narodnoj kuhinji, dostavljamo dežurnim službama u našem gradu. To je ono što mi možemo da uradimo, trudimo se da pomognemo koliko možemo, da podijemo radost vaskrsenja Gospoda i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Vaskršnja jaja obezbjeđena su i za oko 360 pacijenata Dobojske bolnice. Podijelit ćemo na sva odjeljenja za ručak, pošto smo mi jutros naša podijelili, sad ćemo vaša za ručak. Preuzeli smo 400 komada jaja. Pošto je puno žena učestvovala u svemu tome, tako ih ima svakakvih. I još i šaranih i neišaranih, ali nije važno. Važna je dobra volja i lijepa želja. U pripremanju vaskršnjih jaja učestvovalo je oko 60 članica Kola srpskih sestara. Biće podijeljeno oko 1000 jaja. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u sabornom hramu rođenja Presvete Bogorodice. Podsjećajući vjernike da je Vaskrs najveći praznik pravoslavne vjere i crkve, te da se naziva i praznikom nad praznicima, mitropolit je poručio da su osnovne poruke ovog praznika pobjeda života nad smrću, svjetlosti nad tamom, istine nad laži i dobra nad zlom. Vaskrs je praznik radosti i veselja, jer je život pobjedio smrt. Neka su u ime novog života svi pravoslavni vjernici srećni i blagosloveni, poruka je koju je iz sjedišta mitropolije u Sarajevu uputio mitropolit Dobrobosanski Hrizostom. Svaki praznik Vaskrsenja ohrabruje nas i daje nadu da će dobro pobijediti zlo, te da će među ljudima zavladati mir i ljubav. Ljubav prema bližnjima i danas su pokazali vjernici u istočnom Sarajevu, posebno oni najmlađi. Došao sam ovdje sa sestrom, sa sestrama i drugom. Veoma mi je drago kada vidimo ovoliko ljudi da je zapravo tu i Hristos Vaskrse. Naš najsretniji praznik je zato što je danas Hristos Vaskrsao. Danas je Hristos Vaskrsao i danas obilježava se dan Vaskrs. U vremenu opterećenosti i napetosti zbog sveukupne situacije u svijetu potrebno je na trenutak odbaciti sve trenutne brige i gledati u ono što je vječno i neprolazno, kažu stariji vjernici koji su vaskršnje jutro dočekali u crkvi Svetog Đorđa u istočnom Novom Sarajevu. Prestala korona, da zavlada mir, ljubav, sreća. Želim svima Vaskrs u radosti da ga dočekaju proslave dugo, dugo godina. Upravo crkva Svetog Đorđa iz godine u godinu okuplja sve više vjernika, Srba iz Sarajeva, a najvažnije je što u porti hrama iz godine u godinu Vaskrs proslavlja sve više mališana, koji uče da nas Vaskrs obavezuje na krajnje smirenje pred Bogom, ali i na veliku ljubav prema Bogu i bližnjemu. U sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg u Trebinju vaskršnju liturgiju služio je episkop Zahumsko-Hercegovački Primorski Dimitrije u sasluženje sveštenstva. Svetoj liturgiji prisustvovao je veliki broj vjernika i proslavio praznik nad praznicima, Vaskrsenje Hristovo.
Trebinjci praznik nad praznicima Vaskrsenje Hristovo tradicionalno proslavljaju odlaskom na svetu liturgiju, pa radost i blagostanje nastavljaju u krugu najbližih. Prelijep dan, prelijepo raspoloženje, to je nešto što smo čekali sad ovaj prethodni period. Dobili smo život novi, radost, blagostanje. Dobili smo od Gospoda sve moguće. Sa porodicom, prvo u crkvi, a potom sa ostalim ukućanima i rodbinom i tako. Gospod je vaskrsao, smrt pobjedio, tako da se tome radujemo, proslavljamo svečano. Vladika Dimitrije na vaskršnjoj liturgiji okupljene vjernike je blagoslovio i poželio im sreću, radost i da se uvijek raduju kao danas. Da budemo bolji ljudi, da oprostimo jednim drugima, tako da sad i kad smo prekinuli post, da nastavimo praznujući i ne postajući hranom, ali ne ostavljajući se dobrih dijela, da činimo svakome koliko je do nas dobro i prije svega da oprostimo svima. Na svetoj liturgiji pročitana je poslanica patrijarha srpskog Porfirija sa molitvenom željom da svaki pravoslavni dom bude obasjan svjetlošću vaskrsloga Hrista i osjenjen snagom radosne pjesme. Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima koji su u grobovima život darova.